Dakle, sljedeći čas, vlada, napisali su u 1950. Ja se ne varam braća Planina, kako bi uspavali svoju mlađu seku Anu, a i obratili od njenog mjesečarenja i seljarenja. Odvukli od tog da jednog dana postane sponzorično, a ona im je uzvratila time što je napisala stihove za tu prekrasnu skladbu. To je skladbu ćemo se kasnije tijekom večeri još vratiti na jedan neobičan način, ali, obzirom da smo zaboravili narodno polske pjesme, svirat ćemo izvratno prezio, jel? Ustupite se sam i slo. Bude se snažan. Ili treba. Prvi mačić će dan pati ovo.